Potrebno je demontirati sistem kakav je imao DPS kao i njihov način zapošljavanja, kazao je nakon sastanka poslaničkih klubova parlamentarne većine sa mandatarom Zdravkom Krivokapićem poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović. Mogu da obradujem građane Crne Gore ispred kolega iz parlamentarne većine, šefova klubova ostalih i naravno u ime mandatara, da smo napravili jedan važan dogovor, to je dogovor da pristupimo potpunoj demontaži sistema koji je uspostavio DPS, način zapošljavanja kakav je imao DPS, nepotizam, korupciju u zapošljavanju i da na jedan novi način, potpuno transparentan, okrenemo stranicu i krenemo jednu novu epizodu za državu Crnu Goru. Radunović je kazao da će nova skupštinska većina pristupiti zakonskom rješenju koje će omogućiti da rukovodeći kadrovi po upravama, institucijama, preduzećima i ministarstvima ispod nivoa državnog sekretara ponovo prođu vrstu reizbora. Da se ponovo provjeri njihove reference i da uđu u takmičenje sa svim onim građanima Crne Gore koji to budu željeli i koji imaju vještine i obrazovanje koje je potrebno za tako nešto, ali ovaj put bez filtera da morate da imate člansku kartu Demokratske partije socijalista. Radunović je istakao da je to velika novost i da bi građani trebalo da zbog toga budu veoma zadovoljni. Stranke, i o tome smo se dogovorili, koje čine parlamentarnu većinu, će izabrati najbolje kadrove što imaju i tražit će od njih da se prijave na konkurse i da učestvuju paralelno sa svima ostalima koji to budu htjeli, koji za to budu imali zakonsku mogućnost. Na sastanak sa mandatarom došli su Slaven Radunović iz Demokratskog fronta, Boris Bogdanović iz Demokratske Crne Gore, Branka Bošnjak iz Pokreta za promjene, Dragan Ivanović iz SNP-a i Miloš Konatar iz URE. Šefovi poslaničkih klubova parlamentarne većine poslali su ranije pismo Krivokapiću kome traže da precizno izvrši raspodjelu resora po dubini. Sjednica Skupštine na kojoj će Krivokapić predstaviti program i personalni sastav nove vlade bit će održana 2. decembra.